Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu, rasulillahi, obad. Još uvijek govorimo o prvoj tački ove akide, a to je inna Allahe vahidun la shirike lehu. I govorili smo nekoliko važnosti i vrijednosti tevhida i šta on znači i kako je spomenut, ili tako ili nije. I šta je posljednje, šta smo spomenuli? Posljednje, jel? Na, zain. Kao što kaže ovdje autor, fetevhidu awalul amri wa ahiruhu. Tevhid je početak svega i kraj svega. I imamo tri vrste tevhida o kojima Kur'an govori. Znači, Kur'an govori o koliko vrsta tevhida? O tri vrste tevhida. Prva je tevhid ibadeta. Tevhidul ibadah. I rekli smo, kada se tevhid spomene, u principu kad kažeš samo tevhid, da se odnosi na koju vrstu tevhida? Upravo na tevhid ibadeta, na tu vrstu tevhida. Je li to u redu? Druga vrsta tevhida tevhid imena i svojstava. Tevhid čega? Imena i svojstava. Ulaze tu i Allahova djela. Tevhid, to se zove tevhidul esma, was sifat, wal af'al. Znači, jednoća u imenima, svojstvima i Allahovim djelima. I treće je tevhid rububijeta, to jest Allahovo gospodarstvo. To znači vjerovanje da je Allah stvoritelj, vladar i upravljač svim. Mi ćemo naravno krenuti kako ovdje ide autor, pa ćemo govoriti o nekim. Sad je on počeo govoriti o tevhidu svojstava. Pošto vi već imate pretpostavke o tome, mi ćemo krenuti kako je on govorio malo za ove naprednije. Kaže on, što se tiče prve vrste tevhida, imamo džahmije koji su u taj dio tevhida unijeli nešto što se zove nefju sifat, a to je negiranje svojstava. Nefju es sifat. Pojam nefju sifat, negiranje svojstava. To su ko? Džahmije, čiji je osnivač Džahm ibn Safvan. El Džahmu ibn Safvan. Poznato je da je to čovjek koji je odrastao u Semarkandu. Semarkand je dio Horasana. To je dan danas ima tamo taj dio perzijski tamo. Jedan dio života je proživio i u gradu Tirmiz. Na što vas posjeća Tirmiz grad? Znači da je on iz tog grada. Postoji konsenzus stare uleme o pokuđenosti i njega i njegovog mišljenja u vezi sa svojstvima. Međutim, interesantno je da nije on prvi koji je potegao to pitanje negiranja svojstava, već je prvi počeo pričati i govoriti o tome njegov šejh i učitelj, zove se Al-Džad ibn Dirhem. Al-Džadu ibn Dirhem. Ali šta se dogodilo? On to nije toliko u javnost iznosio i nije imao priliku da to raširi, ali ju je preuzeo od njega Al-Džahm ibn Safvan
I on je taj koji je to raširio i proširio i postao je zbog toga poznat po tome, i to je razlog zbog čega se to mišljenje pripisuje njemu, iako ga on nije prvi zasnovao. Poginuo je u borbi protiv Umejevića 128. hidžreske godine. Ubijen. Znači, borio se protiv Umejevićke vlasti. Šta oni, u principu, šta oni zagovaraju u vezi sa imenima i svojstvima? Oni kažu ithbatu sifat jestelzim ta'addu del vađib. Ako potvrdimo Allahova svojstva, sva, to automatski po njihovim tim rezonima i pravilima podrazumijeva da Allah nije jedan. Tako oni kažu. Nije Allah onaj koji je vađib, znači njegovo postojanje obavezno, nije jedan. Kažu učenjaci u hadal kaulu ma'lumul fasadi bil darura, to mišljenje i to taj stav da mi ako potvrdimo više osobina za nešto, da to mora biti da je više jednog u nečemu, znači ne mora, da nije više to jedno, to je opšte poznato, kaže on, da je to neispravno mišljenje, inače čak i razum. Kaže on dalje, to njegovo mišljenje, autor ovog komentara, komentator Tahavijskog, to njegovo mišljenje da ukoliko pripiše Allah dželešanu svojstva, to podrazumijeva više postojanje, više od jednog, odvelo je do neke ljude kasnije koji će doći nakon njega do vjerovanja božansko utjelovljenje. To se zove el-ittihad. El-ittihad ili hulul. El-hulul. Šta znači el-hulul ili ittihad? Znači da je to dovelo do vjerovanja da je Bog utjelovljen u svemu što je stvoreno. I da su u principu stvorenja Bog. A Bog je šta? Stvorenje. Kaže ovdje autor, wa huwa aqbah min kufri nasara. To je gori kufr od kufra kršćana. Jer su kršćani to ograničili samo na Mojsiju, to jest Mesiha, Isa alaihissalam. Wa haulai ammu jami'al mahlukat. A ovi su rekli da se to odnosi na sva stvorenja. Svejedno bila čista, bila nečista, bila priroda ili bila neživa priroda, živa priroda. Sve što vidimo oko nas, to je u principu božansko i Bog utjelovljeno. Razumijete to? Ali šta ovdje autor, interesantno je kako povezuje ovaj autor te novotarije u vjerovanju, kako povlače jedna drugu. Znači, ovaj je prvo počeo govoriti i filozofirati nešto oko svojstava, ne mogu se svojstvati, da znači Bog nema svojstava. Razumijete to? Allah dželešanu nema svojstava, znači. Evo onda to je dovelo ove, ako nešto nema svojstava, praktično to i ne postoji. Ili tako ili nije? I onda je to povuklo ove druge, da onda kasnije traže negdje izlazi, da ga nađu baš tu, da je Bog utjelovljen kao u svemu. E sad slušajte koje su štetne, osim toga što je to ružno ispomenuti, recimo, da je Allah dželešanu utjelovljen u svemu, koje su sve loše posljedice tog mišljenja. Kojeg mišljenja? Utjelovljenja tog i tako dalje. Slušaj, kaže, ako bismo po tome uzeli, faraon i njegov narod bili bi najpotpuniji vjernici. Faraon i njegov narod bili bi najpotpuniji vjernici koji su Allaha poznavali u potpunosti. Na osnovu čega oni to kažu, ti koji zastupaju tu vrstu utjelovljenja? Kažu, jer šta je rekao on?
ene rabbukumul ala, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar. Kažu oni, nije faraon pogriješio što je rekao ja sam vaš najuzvišeniji gospodar, nego što je to ograničio na sebe. Jer svi smo mi neuzbila najuzvišeniji naš gospodar. Tu je njegova greška. Nije greška što je rekao ja sam tvoj, ja sam najuzvišeniji gospodar. Nego je greška što je ograničio samo na sebe. On je bio kao na početku spoznaje. Šta je faraon rekao? Ene rabbukumul ala, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar. Kažu oni, ovi koji vjeruju zastupaju to utjelovljenje, nije faraon pogriješio što je rekao ja sam vaš najuzvišeniji gospodar, nego što je ograničio tu tvrdnju samo na sebe. Jer nije samo on, svi smo mi najuzvišeniji gospodar, Bog je u svima nama. Neuzbila. Kontazi to. A? To podrazumijeva isto tako da su obožavaoci kipova bili potpuno u pravu i bili su na pravom putu, jer oni svojim obožavanjem tih kipova obožavali su praktično Allaha, ako kažemo da je Allah utjelovljen u svemu tome. Neuzumila. To se proširuje čak i na šerijatske propise, pa na osnovu toga oni dovode zaključke i zaključuju se da nema razlike između halala i harama. Jer u svemu i u halalu i u haramu je utjelovljeno božansko biće, neuzbilo. Nema razlike između majke i sestre i ostalih drugih žena u tim bračnim odnosima. Nema razlike između vode i alkohola. Između braka i zinaluka. Jer sve je to u principu jedno te isto, šta više sve je to utjelovljenje jednog Boga. Neuzubila. Od posljedica tog vjerovanja proizilazi da su vjerovjesnici bili suficit, znači višak za ljude, i da su samo pravili probleme i ograničavali ljude u njihovoj slobodi. Znači vjerovjesnici i poslanici nisu imali nikakvu funkciju, samo su smetali ljudima i ograničili ih u njihovim slobodama i u njihovim postupcima. Jesu to oni rekli ili ovo neki logičan slijed? Ovo su i oni neki rekli, a i logičan slijed toga svega. To je u vezi sa šta? Tevhidom sifata, jel tako li? To je u principu, sad on je spomenuo muatile takozvane, to su oni koji negiraju Allahova svojstva, predvođeni džehmijama i tako dalje. Postoji i druga zabludjela sekta u vezi sa imenima i svojstvima koji su zalutali na drugu stranu, a to su al-mušebbihe, oni koji poistovjećuju Allahova svojstva sa svojstvima stvorenja. Znači, to je bila reakcija na ova njihova zastranjivanja. Razumijete to? Ovi su zastranili u vezi s tim i rekli to sve što su rekli, a onda ovi kao reakciju na te njihove nabuloze i zablude kažu Allahova svojstva nisu tako, nego Allahova svojstva čak su ista kao svojstva stvorenja. Međutim, ovdje autor, pošto je onih koji negiraju svojstava, negiraju svojstva, njih je mnogo više kroz istoriju, i oni su u principu ostavili puno veći trag na islam i muslimane kroz istoriju, obratio je pažnju posebno na njih. Dok ovi drugi, uglavnom, malo ko čak i običan svijet nije prihvatio, jer to je teško prihvatljivo da se može Allahovo biće poistovjetiti sa stvorenjima. Razumijete to? I zbog toga možda nije htio ni da spomene, z tog razloga što njihov utjecaj bio mali, nije u tolikoj mjeri kao što je utjecaj ovih. I drugo, što ovi ponekad koji negiraju svojstva radili su to nekada s dobrom namjerom, jer su bježali
od upravo tog poistovjećivanja Allahovog bića sa bićem stvorenja. Znači, to je u jednu ruku dobra namjera, samo su pogriješili šta? Put. Jer nije to namjera. Ispravno je da kažemo šta? Da Allah ima svojstva i osobine koje obavijestio. Ne možemo mi to negirati, ali nisu ista kao svojstva stvorenja. Je li tako ili nije? Mi kažemo, potvrđujemo da na stotine mjesta Allah ženu je rekao da čuje. Je li tako ili nije? I mi kažemo čuje. Ne možemo reći ne čuje kad je Allah ženu rekao za sebe da čuje. Ali kažemo, njegov sluh i to što on čuje nije isto kao što mi čujemo. Šta vi što kažu da nema svojstva, kako onda, kako on tumače da svojstvo da Allah vidi, Allah kaže u Kur'anu da vidi, da čuje? Oni to, sad su oni tu na stotine nekakvih sekti. Znači, jedni koji priznaju 7 svojstava, to je vid, sluh i ostalo. Jedni desetak, jedni nekoliko, jedni 5, jedni ovako. Znači, to su sad različite teorije. Oni su se našli u neobranom grožđu i morali su odbraniti svoju teoriju. I sad je svako to obranio koliko je njegov razum bio otvoren za te neke stvari, da smisli neke odgovore. Znaš. I sad se nalazi tu. Neki su, recimo, neki prihvat imaju sifat zatije i sifat alfijalije. Imaju sifat menfije i imaju sifat thubutije. I oni sad prihvataju sifat menfije, a ne prihvataju sifat thubutije. I prihvataju, recimo, sifat zatije, a ne prihvataju sifat alfijalije. I ostalo, znači, podjela tih svojstava i ostale stvari koje dolaze, podijelili se na stotinu nekakvi. Zato imaju šarije, imaju maturidije, imaju džehmije, imaju ovi, imaju razni nekakvi. Pa su gdje su mogli protumačiti, protumačili su na nekakve načine, kao što, recimo, Allahova srdžba. Oni kažu, Allah nije ljut, ne ljuti se. Pa dobro, šta kaže ono, garil magdubi alehim, pa gadib Allahu alehim, Allah se na njih rasrdio i prokleo i tako dalje. Kažu, kad Allah kaže gadib Allahu alehim, to znači Allah ih želi kazniti. Nisu onda srdio, nego je to što ih želi kazniti izrazio kao da se rasrdio. Jeste. Recimo. Znači, te i takve, oni su nalazili razne načine. Gdje nisu mogli, tu su ostavili, nisu o tome ni govorili i tako dalje. Razumijete to? Ovi što su priznavali sifata za tije, oni nisu onda... Nisu onda sve priznali, pazi. Ja, na ovom je bilo da su sam utjelovljenje. Nije. To su bili neki koji su bili sufije i to je sad iđma u leme da je to kufor. Je li u redu to? S ovim bismo završili sa tevhidom svojstava ovdje kako to ovaj autor je, jel? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kefa, wa salatu wa salamu ala abdihi ladhi istafa nabina Muhammed wa alihi wa manu alahu obad. Mi radimo tahavijsku akidu sa njenim šerhom. Uglavnom, sve dosta što je spomenuto u šerhu i mi smo spomenuli i objasnili. I prošli put smo radili da tevhida imamo 3 vrste, kako kaže komentator. Tevhid u svojstvima, tevhid u rububijetu i tevhid u ibadetu. Jel' tako li? A smo govorili o tevhidu u svojstvima, pa je on govorio o džehmijama koji negiraju svojstva, što je navelo kasnije određene grupacije kao što su Sufije, Ibn Arabi, Hallađ i drugi, da jednostavno zbog toga što su oni negirali svojstva, a nešto što nema svojstva praktično, znači logički i ne postoji, to ih je dovelo do toga da su u principu stvorenja Bog i božansko biće. I tada je došlo do toga da se spomene to vjerovanje kao utjelovljenje, božansko utjelovljenje ili božansko spajanje sa bićima i tako dalje, takozvani al-hulul wal-ittihad. I vidjeli smo neke posljedice tog vjerovanja što smo navodili ovdje, da se ne ponavljamo.
Dalje, kaže nam autor, u vjerovanje u Allahovu jednoću spada i tevhid u rububijeta. Kaže nam autor, u to spada potvrđivanje da je Allah stvoritelj svega i da ne postoji dva jednaka stvoritelja u svojstvima i u djelima. Ovaj tevhid je istina, nema nikakve sumnje, međutim on je cilj i krajnji završetak mnogih polemičara. Znači, mnogi polemičari smatraju šta? Da je vjerovanje u taj tevhid rububijeta, da je Allah stvoritelj i održavatelj svega, to je u njih vjerovanje u Allaha, sve jedan kroz jedan. I zato ako pogledate knjige, svejedno stare ili savremene, od tih koji zastupaju takvo mišljenje, vidjet ćete da su one prepune u principu čega? Prepune su tog vjerovanja da je Allah Dželešanu stvoritelj, iznošenja dokaza u vezi s tim i tako dalje. A nigdje nema da je recimo zabranjeno činiti seždu ispred kabura. Zabranjeno otići na kabur pa moliti tog i tog. Da je zabranjeno reći recimo o Allaho poslaniče, zauzmi se za mene i tako dalje. Šta to ukazuje? Da su oni taj tevhid, a vidjeli smo prethodno da je autor rekao da kad se kaže tevhid podrazumijeva se u principu to, tevhid ibadeta. Oni su u principu to zanemarili, samim tim možemo reći zanemarili su srž tevhida. Nego su se bavili samo tim jednim dijelom, praktično jednom trećinom tevhida, koja nije osnovna i ciljna. Jer i mušici u Mekki su vjerovali da je Allah stvoritelj svega. Nisu vjerovali da su njihovi kipovi nešto stvorili, nego su vjerovali šta, da njihovi kipovi njima pomažu i zauzimaju se kod njih, kod Allaha, posrednici. Ali to što su vjerovali samo u to da je Allah Dželešanu stvoritelj, nije ih to izvelo iz kruga kufra i uvelo ih u krug imana. Je li tako ili nije? Kaže nam autor ovdje, veoma mali broj ljudi u historiji ljudskog roda negirao i ovu vrstu tevhida. Znači, veoma mali ljudi. Mali broj ljudi. Nego, inače, ljudska srca su stvorena takva da vjeruju u taj tevhid. Znači, po svojoj prirodi. Znaju da ima stvoritelj i da je on jedan i da je veličanstven i tako dalje.